19:30, ovo je Dnevnik Federalne TV. Vijesti dana. Potvrđeno, bolnička infekcija uzrok smrti 3 bebe u Univerzitetskoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Bakterija klepsijela pronađena kod još 4 bebe koje su umrle od početka godine. Kako se godinama rasipala višemilionska imovina Feroelektra? Sutra Skupština dioničara, radnici očekuju rješenje dugogodišnjih problema. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić izjavio, Srbija ne može podržati rezoluciju o Srebrenici i neće odustati od zahtjeva za izručenje Nasera Orića. Ministri financija zemalja eurozone pozvali Grčku da pripremi novi prijedlog reformi za vanredni samit u ponedjeljak. Potvrđeno je da su 3 bebe preminule u Univerzitetskoj kliničkoj bolnici u Mostaru od bakterije klepsijela. Ona je pronađena kod još 4 bebe koje su umrle u Mostarskoj bolnici od početka godine. U posljednjih 6 mjeseci u ovoj bolnici preminulo je ukupno 10 beba. Dvije umrle bebe, blizanci, bili su nedonoščad. Treća beba je iz bolnice u Mostaru prevezena na liječenje u Zagreb, gdje je izgubila bitku za život. U posljednjih 6 mjeseci u ovoj Mostarskoj bolnici umrlo je 10 beba. U 7 slučajeva utvrđena je bolnička infekcija. Od tih 10 djece, 3 je sad umrlo u ovom mjesecu. I u svih je nađena ta klepsijela, ta klepsija koja se pojima. U 4 slučaja, od početka 2015. godine, nađena je klepsijela, ali nije bila jedan od najvažnijih razloga smrti te djece. Uposlenici bolnice se ograđuju i kažu da se ne smatraju odgovornim za smrt novorođenčadi. Stručnjaci su pojasnili kako je moglo doći do bolničke infekcije. Kako je ušla, samim tim, dakle, mogući izvor, odnosno rezervoar, može biti probavni trakt ljudi, ali jednako tako i ruke osoblja, dakle, zdravstvenih profesionalaca. Dakle, to je mogućnost prijenosa horizontalnog s pacijenta na pacijenta. U bolnici poručuju da je bakterija klepsijela jedan od najčešćih uzroka bolničkih infekcija na svijetu, te da nema odjela intenzivne njege gdje nije prisutna. Klepsijela pneumonija je inače normalan stanovnik probavnog trakta ljudi i životinja. Međutim, kad se nađe izvan tog probavnog trakta, može i uzrokovati različite infekcije. Iz bolnice poručuju kako je liječenje novorođenčadi na njihovom odjelu na najvišem nivou u regionu, ali da to ponekad nije dovoljno. Dijete ima svoju anatomiju, svoju fiziologiju i sasvim drugačiji odnos prema infekcijama, jer njegov imunološki sustav nije dovoljno razvijen da bi se mogao oduprijeti tako agresivnim bakterijama. Na sveučilišnoj kliničkoj bolnici poduzimaju se protuepidemijske mjere, među kojima je propisano uzimanje briseva od osoblja sa radnih površina, te nadzorni brisevi kod svih beba koje uđu na neonatološki odjel. Poduzeta je mjera dezinfekcije cijelog odjela. Posjete su ograničene, ali nisu zabranjene. Iz bolnice kažu da su učinili sve što su mogli. Do roditelja preminule djece nismo mogli doći. Na njima ostaje odluka da li će tužiti bolnicu. U okviru našeg programa objavili smo apel za pomoć 14-mjesečnoj djevojčici Emelini kojoj je za kupovinu slušnih aparata, zahvaljujući kojima bi počela učiti govor, hitno potrebno 2100 maraka koje njeni roditelji nisu u mogućnosti osigurati. Je li naš zdravstveni i socijalni sistem zakazao ili vlasti jednostavno nemaju dovoljno sluha za potrebe najugroženijih građana? Šestočlana obitelj Mešanović iz Gornje Miričine živi veoma teško. Njihova mjesečna primanja su samo 120 maraka. Emelinin otac je 70% invalid, majka ove djevojčice je nezaposlena, a najmlađa od 4 kćerke Emelina gotovo 100% je bez sluha. Kada su svojoj djevojčici htjeli pomoći nabavkom neophodnih slušnih aparata kako bi počela učiti govor, rečeno im je samo jedno. A ja saberem ti 2118 maraka da platim. Ništa više. Država, kantoni, općine još jednom su pokazali da ne vode brigu o stanovnicima, pa čak i onim najmlađim. Prema zakonskoj regulativi, Mešanovići i drugi sa sličnim problemima mogu samo putem humanitarnih akcija prikupiti prijeko potrebni novac, jer zavodi nemaju na osnovu čega isplatiti ga. Učešće zavoda za slušni aparat u skladu sa odlukom o jedinstvenoj listi pomagala iznosi 450 konvertnih maraka za jedan, dakle, slušni aparat. Izuzetak od ovoga su lica do navršenih 7 godina starosti kojima se na osnovu indikacija, odnosno medicinske dokumentacije, obezbjeđuje slušni aparat obostrano.
U centrima za socijalni rad na raspolaganju im je isključivo skromna jednokratna pomoć. To je za pojedinca oko 200 maraka, za porodicu 330. Ako je u pitanju liječenja, mi dajemo izuzetne jednokratne pomoći koje mogu da iznose do 3 prosječne plaće u Federaciji BiH. Prosto matematičkom računicom u slučaju male Emeline vidljivo je da je institucionalnim putevima za kupovinu dva slušna aparata maksimalno moguće osigurati tek polovinu potrebnog novca. Stoga Emelina i njoj slični sada najvećim dijelom ipak ovise o solidarnosti i pomoći dobrih ljudi. Grupa bivših radnika Zavidovićke Kriva je okupila se pred kapijom bivšeg preduzeća jer im, uprkos obećanjima i najavama, nije uvezan radni staž. Podsjećamo, nakon prodaje Krivajine imovine ortačkoj grupi, federalna vlada se obavezala svim radnicima tog preduzeća koji do kraja 2014. ispune uslove za penziju uplatiti doprinose. Nakon 40 godina rada u Krivaji, Asif Karajbić je u julu prošle godine dobio rješenje za penziju. Čekajući na ostvarenje tog prava, teško se razbolio, operiran i sada je na hemoterapiji. Uvijek sam razmišljao, idem na posao, ako bude u starosti, da berem plodove svoga rada. Međutim, grdno sam se prevario. Nikako mi nije jasno kakvi su to ljudi da nekom oduzmu pravo na život. Znači, nemaš penzije, nemaš života. Karajbić je jedan od 60 bivših radnika Krivaje koji čekaju da vlada federacije osigura sredstva za uvezivanje njihovog staža, kako je prilikom prodaje imovine Krivaje u stečaju dogovoreno. Zaista je krajnje vrijeme, još jednom kažem, da prestanu sa lažima, da ono što obećaju da to uradi. Oni su kazali 1.200.000 ima Krivajini penzionerima iz 2014. da bi na kraju, poslije svih tih ceremonija koje smo mi obavili do sad i razgovora u vladi, svelo se samo na 200.000 maraka. U toku ove godine još je 30 radnika ispunilo uvjete za penzije i dobilo rješenja. Također, novi poslodavac je oko 150 radnika proglasio tehnološkim viškom. Zbog neuplaćivanih doprinosa svi imaju isti problem. Mi se pozivamo da vlada i parlament donese zakon o vezivanju cijelog staža, da možemo i mi ući u taj zakon do 2015. do kraja godine. Predstavnici obespravljenih radnika pokušat će početkom naredne sedmice još jednom razgovarati sa federalnim premijerom. Od ishoda tih razgovora ovise njihovi dalji koraci. Mi smo riješili da idemo gore u Sarajevo pred vladu. Mi se vratit nećemo dok oni nama ne riješe naša pitanja. Oko 90 rudara treće smjene rudnika Mramor kod Tuzle sinoć je obustavilo proizvodnju, te jutros nisu na vrijeme htjeli napustiti jamu. Bio je to znak protesta zbog narušenih radničkih prava i sve težeg položaja uposlenika koji su zabrinuti zbog najava o podjeli rudnika na području Tuzle. Cijela treća smjena uposlenika rudnika Mramor obustavom proizvodnje i zadržavanjem u jami izrazila jutro svoje nezadovoljstvo zbog narušenih radničkih prava. Razlog obustave je kulminirao iz razloga ovih neuplaćivanja redovno zdravstvenog osiguranja, zatim u pitanja i svaki mjesec dolazi u posljednje vrijeme isplata plate i toplog obroka. Mnogi rudari su kreditno zaduženi, te kašnjenje plate uzrokovalo dodatne probleme. U par dana ćemo riješiti, znači, sve te financijske obaveze koje imamo i po kreditnim zaduženjima, a isto topli obrok koji je obaveza po pravilniku do 25. ćemo isplatiti u ovo par dana. Ovakva obećanja su ohrabrila današnju prvu smjenu rudara koji su bili solidarni sa kolegama u obustavi dalje proizvodnje. Mnogi se plaše najava da bi moglo doći do podjele rudnika, što bi prouzrokovalo propadanje rudnika Kreka. U posljednje vrijeme stalno nešto se spominje od nekih lokalnih zvaničnika, deintegracija rudnika Kreka. Rudari rudnika Kreka su rudnik Kreku stvarali zajedno, on će je znati braniti. Posljednje dvije godine rudnik Mramor ne daje proizvodnju očekivanu, a razlog je neadekvatno ulaganje i nedovoljan broj radnih snaga u proizvodnju. Situacija u rudniku Kreka nije nimalo zadovoljavajuća, budući da ukupna dugovanja Kreke prema Tuzlanskom kantonu na osnovu obaveznog zdravstvenog osiguranja za radnike iznose oko 7 miliona maraka i ugrožavaju stabilnost zdravstvenog sistema Tuzlanskog kantona.
Sutra je za radnike Ferroelektra dan D. S nestrpljenjem čekaju skupštinu dioničara od koje ne očekuju mnogo, ali se nadaju da bi se na njoj mogli riješiti njihovi dugogodišnji problemi. Očekuje se i prisustvo predstavnika vlade federacije koji će pokušati na neki način spasiti Ferroelektro. U nastavku donosimo priču o tome kako se godinama rasipala višemilionska imovina ovog preduzeća. Posle presude Općinskog suda iz 2012. godine kojom se raskida kupoprodajni ugovor za Stanić Investom, počinje pakao za Ferroelektro. Krenulo se sa krčmljenjem imovine Ferroelektra, formirane su ćerke firme Trgovine i Servis DO i Ferroelektro Distribucija DO, preko kojih su dizani krediti i pod hipoteku stavljene sve nekretnine Ferroelektra, njih 29. Potom su Stanić imovinu Ferroelektra koristili za razvijanje firmi iz njihove grupacije, preko kojih se i odvijalo poslovanje Ferroelektra. Imamo dokumenat gdje u kojem se vidi da je Ferroelektro danas digao kredit od Hypo banke, a već sutra sa računa Ferroelektra su te pare prebačene na firme iz grupacije Stanč, nisam sad siguran, Boreas i ovako onako za neke navodne dugove. Zatim u korist firme Bari DO Kreševo, koja nema nikakve pravne veze sa Ferroelektrom, Stanić Invest u Razvojnoj banci podiže kredit u iznosu od 4,8 miliona maraka i kao garant plaćanja stavlja poslovnu zgradu Ferroelektra u Sarajevu. Nad nekretninom u Zenici od 14.000 kvadratnih metara, Privredna banka je aktivirala hipoteku i objekat dodijelila teleoptiku zbog navodnih potraživanja. U Titovoj ulici objekat od 3.000 kvadratnih metara Stanići su iznajmili Hrvatskom konzulu. I poslovni prostor u Sarajevu u Krančevićevoj ulici također pod hipotekom. Hipoteku su aktivirali advokati Martin Raguzi i Nikica Gržić zbog svojih potraživanja u zastupanju Ferroelektra u tužbi protiv Union banke i tako se postepeno uništavala imovina Ferroelektra, tvrde radnici. Mislimo da bi trebao biti predmet istrage poslovni prostor Ferroelektra u Krančevićevoj ulici 400 kvadrata koji su preuzeli advokati za svoja navodna potraživanja, mada je nama rečeno da su ta potraživanja isplaćene. Međutim, iako ne očekuju mnogo od sutrašnje skupštine dioničara, radnici od vlade traže samo jedno, da sutra konačno uđe u posjed i preuzme vlasništvo nad Ferroelektrom od Stanić Investa. Savjetnica premijera federacije Amra Đandušić najavila da će kao predstavnik vlade federacije učiniti sve da zaštiti imovinu Ferroelektra, ali da će biti teško. Insistirat ćemo na tome dakle, da se zakaže nova skupština na kojoj će vlada federacije učiniti sve da se razriješi trenutno postojeći nadzorni odbor i imenuju oni za koje je dala vlada federacije svoju saglasnost. Skupština dioničara biće održana sutra u 8:30 u prostorijama Ferroelektra u Halilovićima. Vlada federacije donijela je odluku. 7 preduzeća će po hitnom postupku biti privatizovano. U njima vlada ima manjinski dio kapitala. Pitanje je da li će vlada uspješno i na pravi način prodati ova preduzeća te federaciji obezbijediti očekivanu zaradu. Fabrika duhana Sarajevo u jednoj godini isplaćuje dividendu u vrijednosti od skoro 4,5 miliona maraka, odnosno 3,5 marke po dionici. Vladi federacije tako godišnje od dividende ovog preduzeća pripadne skoro 2 miliona maraka. Privatizacijom fabrike duhana i drugih 6 preduzeća Almini, Arcelor Mittal, Energoinvest Bosnalijeg, Energopetrol i Sarajevo osiguranja, federacija će godišnje izgubiti milione dobiti, a pitanje je koliko će dobiti njihovom prodajom. U Agenciji za privatizaciju federacije spremni su preuzeti odgovornost za proces privatizacije, ali upozoravaju da tenderska prodaja za ova preduzeća nije moguća. Ukoliko je manjinski udio, teško je očekivati da se taj manjinski udio prodaje putem tendera, jer od budućeg kupca se ne može očekivati da ispuni neke obaveze ukoliko on nema većinu niti u nadzornom odboru, niti u skupštini društva, pa ćemo onda, znači, ovisno od preduzeća do preduzeća, mi ćemo primjenjivati u suradnji sa upravama tih društava, mi ćemo primjenjivati odgovarajuću strategiju. Aukcijom ili prodajom preko berze preduzeća sigurno gube realnu vrijednost. Analitičari privatizaciju smatraju potrebnom, ali upozoravaju da putem ovakve prodaje velike dobiti nema. Financijski efekti toga neće biti veliki, odmah da vam kažem, ali pitanje i koliki su financijski efekti posjedovanja takvih kompanija. Uglavnom te kompanije ne odbacuju neke naočite profite. Ukoliko se nađe dobar kupac za ova preduzeća, tvrde u agenciji, proces privatizacije mogao bi biti gotov do kraja godine. U ovom momentu pitanje je šta znači dobar kupac ako se državni kapital u firmama kao što je Fabrika duhana Sarajevo prodaje po nerealno niskoj cijeni putem aukcije na primjer.
Nakon odluke o poskupljenju struje za domaćinstva, veći računi za električnu energiju trebalo bi da stižu i na adrese poslovne zajednice u Republici Srpskoj. Od jula bi i građani i poslovni subjekti trebali dobivati račune veće za oko 10%. Godinama se ćutalo o političkim zapošljavanjima, enormnim primanjima i naknadama te skupim investicijama. Ćutanje je prekinula finansijska dubioza. Elektroprivredi RS-a na godišnjem nivou potrebno je minimalno 35 miliona maraka kako bi očuvala poslovanje. Gdje prije pribaviti sredstva ako ne u novčanicima građana? Skuplji računi za električnu energiju su spas za energetski sektor. Još samo da se nadležnim saglase oko tarifnih cijena. Struja neće poskupiti svima, bar su tako za sada izračunali stručnjaci, a prihvatila Regulatorna komisija za energetiku. Zanatlije, trgovci i škole mogu da odahnu, ali ne i veći potrošači. Samo 20 miliona iznose takse za koje su otišle u stvari za poplavljene. U stvari ovo povećanje cijena je krpljenje rupa nastali Fondom solidarnosti. I tako smo dobili produženje poreza na solidarnost, a da o tom poslovna zajednica nije konsultovana. O rasterećenjima u privredi i napretku pričalo se iza zatvorenih vrata i u kabinetu predsjednice vlade. Doduše, drugi sagovornik umjesto privrednika bili su predstavnici MMF-a. Jasno je da bez njihovog kredita nema ni stabilnosti. Ipak, do tada se moraju pronaći druga rješenja. Godinama se priča na tu temu, samo nisu preduzeti koraci. Prosječno poskupljenje struje u RS-u od 8,76% za domaćinstva i 10-12% za privrednike trebalo bi da se primjenjuje od 1. jula ove godine. Moguće je i održavanje posebne sjednice Skupštine. Posljednju riječ ipak će imati elektroprivreda, dok poslovna zajednica nemoćno sliže ramenima. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Wigemark i predsjednica vlade Republike Srpske izrazili su očekivanje da će u narednim sedmicama biti izrađen tekst reformske agende za Bosnu i Hercegovinu koji će odražavati stavove svih aktera u našoj zemlji. Komentarišući rezoluciju o Srebrenici koju je predložila Velika Britanija, Wigemark je naglasio da se ovo pitanje ne smije politizovati iz poštovanja prema žrtvama, kao i da je u Srebrenici neosporno počinjen genocid. Ne trebamo politizirati ovo pitanje, prije svega ispoštovanje prema žrtvama, dakle svim žrtvama. U Srebrenici je neosporno počinjen genocid, ali istovremeno treba imati na umu da ovo pitanje koje je jako osjetljivo i u ovom trenutku zaista treba odati počast žrtvama. Srbijanski premijer Aleksandar Vučić najavio je danas da je spreman da pogne svoju glavu u Srebrenici ako to Bošnjaci budu željeli. Rekao je i da Srbija ne može podržati predloženu rezoluciju o Srebrenici, kao i da Srbija ne smije odustati od zahtjeva za izručenje Nasera Orića. Nagomilalo se takozvanih velikih pitanja, a kad se nagomilaju pitanja, onda valja dati i neke odgovore. Javnost gladna, a odgovore daje samo jedan čovjek. Odakle, samo početi. Dolazak Angele Merkel, nastavak pregovora sa Prištinom, mađarski zid ka Srbiji, hapšenje Orića i Haradinaja i 20-godišnjica srebreničkog genocida. Mi moramo više nego bilo ko da pokažemo da poštujemo muke, patnju, bol. Ako hoćete da razumemo i mržnju mnogih Bošnjaka, prema nama koji su kroz pakao Srebrenice prošli. To znači ako Bošnjaci budu želeli, ako to za njih ne bude predstavljalo dodatnu poteškoću, kao neko ko smatra jednim od osnovnih ciljeva svoje politike mir i pomirenje između Srba i Bošnjaka, uprkos ovakvom našem odnosu prema rezoluciji, biću spreman da odam počast muslimanskim i bošnjačkim žrtvama u Srebrenici. Hapšenje Nasera Orića moglo bi da utiče na ovu odluku. Vučić napominje da ako Bošnjaci ne žele srpskog predstavnika, da će to razumjeti, ali da Srbija neće odustati od procesuiranja Orića. A kada je riječ o rezoluciji o Srebrenici, nije genocid kao definicija problem. Ima tu većih problema od toga, a sem, nigde nisam video lepe reči ili teške reči o ljudskim tragedijama. Video sam pravno-političke kvalifikacije svuda. Da su ih
dosledno proveli na osnovu odluke žalbenog veća i slučaja Krstić ili na osnovu presude Međunarodnog suda pravde, niko ne bi mogao da kaže ništa. Ali nisu. Nego su napravili mnogo širu priču u kojoj je ostavljen širok prostor za tumačenje ko je sve počinio genocid, iako se u tim presudama jasno govori da Srbija nije počinila genocid, ovde te jasne odrednice nema. Vučić pruža ruku za uređivanje odnosa sa Bošnjacima u Srbiji i BiH uz molbu da tu ruku ne odbijaju. Okružni sud u Kranju vratio je pasoš bivšem kosovskom premijeru Ramušu Haradinaju, saopšteno iz Slovenskog ministarstva vanjskih poslova. Ambasador Kosova u Ljubljani Nedžmi Redžepi rekao je za tamošnje medije da će Haradinaj danas napustiti Sloveniju, dok je iz njegove partije navedeno da će večeras s avionom otići u Tiranu. Haradina je uhapšen na Ljubljanskom aerodromu prije dva dana na osnovu potjernice Srbije iz 2004. godine, koja je još važeća u Sloveniji, iako ga je 2012. Haški tribunal oslobodio svih optužbi za ratne zločine počinjene tokom 1998. i 1999. godine. Ministri financija zemalja eurozone pozvali su Grčku da pripremi novi prijedlog reformi u rješavanju dužničke krize za vanredni samit eurozone u ponedjeljak. Grčka dužnička kriza je problem čitave Evrope. Evropska unija bira da li će biti solidarna sa Grčkom ili će se držati politike štednje koja ne vodi nikuda, poručuje ovo grčki premijer Aleksis Cipras iz Rusije, gdje je otputovao u dvodnevnu posjetu. Sa ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu grčki premijer je poručio da se Evropska unija treba vratiti svojim osnovnim principima solidarnosti, demokratiji i socijalnoj pravdi. Dodao je da to neće biti moguće ukoliko se i dalje bude držala politike štednje koja produbljuje recesiju. Ocjenjujući da se njegova zemlja trenutno nalazi u finansijskom vrtlogu, metaforično je rekao da se Grci ne plaše i da su spremni zaploviti u nova mora i pronaći nove sigurne luke. Pri tome je mislio na Rusiju. Znam da se mnogi pitaju zašto sam ovdje, a ne u Briselu. Ovdje sam jer vjerujem da moramo sarađivati sa zemljama koje imaju jasnu ulogu u globalnom ekonomskom napretku. Potpredsjednik ruske vlade rekao je da je Moskva spremna razmotriti mogućnost pružanja financijske pomoći Grčkoj. Za to vrijeme ministri financija zemalja eurozone pozvali su Grčku da za vanredni samit eurozone u ponedjeljak pripremi novi prijedlog reformi za rješavanje dužničke krize. Nemamo garancije za uspjeh u ponedjeljak. Ako su Grci ozbiljni i spremni da dovedu svoj budžet u red i naprave korake ka tome, onda je to moguće. Dokle god ima vremena, postoji nada. Nije moguć bilo kakav sporazum, to mora biti ozbiljan sporazum. Moram reći da sam zabrinut, a obično sam veoma optimističan. U međuvremenu Upravno vijeće Evropske centralne banke održalo je hitan sastanak radi razmatranja zahtjeva Centralne banke Grčke za povećanje likvidnosti grčkih banaka i to u vrijeme kada je pojačano povlačenje depozita iz tih banaka. Ponedjeljak bi mogao biti dan D za Grčku koja ne uspjeva postići sporazum sa kreditorima o deblokiranju završne tranše finansijske pomoći, a primit će se i 30. juni kada MMF-u mora isplatiti oko 1,5 milijardu eura duga. Grad Mostar će 3. i 4. jula obilježiti 10. godišnjicu upisa Starog mosta i stare gradske jezgre na UNESCO-vu listu svjetske baštine. Ujedno se Mostar priključio obilježavanju 70 godina djelovanja UNESCO-a, pa će u programu manifestacije biti i međunarodna konferencija Historijski urbani pejzaži. Ovom informacijom završavamo od večerašnji dnevnik. Boris Bilić ima sportske novosti za nekoliko minuta. Hvala na pažnji i doviđenja.